Udruženje psihologa Novi Pazar organizovalo je izložbu likovnih radova nastalih u okviru redovnih radionica održanih u proteklom periodu. Na ovaj način, članovi ovog udruženja i korisnici njihovih usluga zajednički su obeležili Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Izloženi radovi produkt su edukativnih radionica i kreativnog rada sa mladim ljudima i osobama sa smetnjama u razvoju. Udruženje psihologa na ovaj način želi da afirmiše društvo u kom svi imaju ravnopravan status, u kom postoje životne šanse za sve ljude pa i za osobe sa invaliditetom. Predsjednica ovog društva Marija Tiosavljević kaže da na ovaj način društvo želi da pokaže potencijale i kreativnost osoba sa invaliditetom. Mi smo htjeli da se izmestimo iz tog okvira tribina, debate i slično i da organizujemo jednu aktivnost u kojoj ćemo pokazati da su naši članovi i korisnici u stvari aktivni građani Novog Pazara, da imaju šta da pokažu i da su iskazivali svoje potencijale tokom ovih godina. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obilježava se od 1992. godine i ustanovljen je od strane Ujedinjenih nacija. Ne postoji precizna baza podataka koliko osoba sa invaliditetom ima u našoj zemlji, ali se procjenjuje da 8 do 10% ukupnog stanovništva ima neki oblik invaliditeta.